Od 2017. godine, kada je doneta odluka o načinu i uslovima za sufinansiranje obnove stambenih i poslovnih zgrada u Požarevcu i Kostolcu, nije sređena ni jedna fasada stambenih zgrada. Upravnik nekoliko stambenih zajednica u Požarevcu, Saša Isaković, kaže da ova odluka ne može da se primeni, jer postoji nekoliko problema u vezi sa finansiranjem, moraju da učestvuju sa najmanje 50%. Za obnovu fasade se traži i da plate izradu projektne dokumentacije i stručni nadzor, a grad određuje izvođača radova. Taj stručni nadzor sigurno košta, ajde kažem, 10 dana se radi, bar 100 evra je po danu, to je 1000 evra sigurno za taj nadzor za fasadu. Plus projekta dokumentacije, to bi koštao sigurno 500-600 evra, ne znam nija koliko, dozvole za samo obnovu fasade. Ovi troškovi su baš ogromni. Ako jedna fasada košta, ne znam, 1000000 dinara, sigurno, oni treba da izdvoje 500.000. Kada će da skupe? Za 10 godina. Gradonačelniku grada Požarevca Saši Pavloviću u septembru prošle godine upućen je dopis u kome se traži da grad finansira 90% radova, dok bi stanari učestvovali sa 10%. Također traži se da stanari sami odrede izvođača, a ne da grad raspisuje tender i traži izvođača i da to bude skupo. Zašto to grad? Zašto ne stanari? Stanari odrede izvođača, postoji predmet i predračun, predaju tamo službi, komisiji, evo mi smo odrede izvođača, to košta 1000000 dinara, na računu imamo 100.000 i mi smo zainteresovani da vi da potpišemo ugovor sa izvođačem. Kad potpišemo ugovor, vi prebacite tih 90% na naš račun i mi ćemo da isplatimo izvođača. Isaković smatra da za obnovu i krečenje fasada nije potrebna izrada projektne dokumentacije. Za ove fasade koje su sada, gde treba se popravi da se okreče, to ne treba projekat uopšte. Kao što se, kad se stara ulica koja je puna rupa, asfaltna, pokrpe se rupa i asfaltira se. Zašto projekat? Ti ne menjaš ništa. Ovdje samo treba se popri da se oboji. Kada je BUM 93 pitao gradonačelnika Sašu Pavlovića, on je rekao da je projekat čak i za obnovu fasada obavezan po zakonu o planiranju i izgradnji. A svaki zakon o planiranju i izgradnji svakog tretira isto i javnu ustanovu i privatnog vlasnika. Jer kad se privatni vlasnici ne bi pridržavali zakona o planiranju i izgradnji, onda bi oni mogli da zidaju bespravno, a također da saniraju svoje objekte bespravno. Znači, projekat je potreban. Gradonačelnik kaže da svi očekuju da grad dosta pomogne. U Požarevcu se očekuje da grad dosta pomogne i, nažalost, i ja bavljenjem ovim poslom zadnjih nekoliko godina, očekuje se uvijek od grada, dobro, sad polako dolazimo do svesti da zgrade su vlasništvo privatnih lica, kao što su i kuće, vlasnici, kuće je isto vlasništvo privatnih lica, pa malo dolazimo do svesti. Ali pre jedno 6-7 godina su stanari dolazili do opštine, bilo to opština Kostolac ili Požarevac, sa zahtevom da izredimo fasadu. I to 100% finansiranje. Pa i bilo je. Podsjetimo, odluku o sufinansiranju obnova stambenih i poslovnih zgrada u Požarevcu i Kostolcu donao je grad Požarevac 2017. godine radi očuvanja i obnove što većeg broja fasada. Predviđeno je da grad u zavisnosti od zona učestvuje od 10% do 50%, odnosno sa 90%, što je najveći iznos koji se dobija za ulične fasade u prvoj zoni grada, odnosno centralnoj zoni zbog urbanističkog značaja. Ovo se odnosi na zgrade koje imaju minimum 5 stanova i jedan poslovni prostor. Od donošenja ove odluke nije obnovljena ni jedna fasada stambenih zgrada.